Zadovoljstvo mi je što ćemo 23. aprila imati po prvi put trku koja se održava na relaciji dva glavna grada Beograda i Banja-Luke, koja će se održati u okviru Beogradskih dana porodice. Ono što ovu trku izdvaja je činjenica da imamo učešće sportista, to je biciklista iz preko 30 zemalja, njih oko 170, trka prolazi kroz 7 gradova. Uspjeli smo da sam događaj dignemo na jedan visok nivo, da ga prije nekoliko godina pretvorimo u nacionalni događaj i prepoznati od vlade Republike Srpske i vlade Srbije kao događaj od najveće važnosti kad su u pitanju specijalne veze iz oblasti sporta saradnje Srbije i Republike Srpske. Gradonačelnik Beograda, gospodin Aleksandar Šapić, ovoj manifestaciji pridaje poseban značaj i godinama unazad je inicirao da se budžet za realizaciju ove manifestacije povećava.